U okviru obeležavanja jubileja 180 godina od osnivanja Gimnazije Zaječar, danas se u prostorijama ove škole održava međunarodno takmičenje iz matematike. U okviru obeležavanja jubileja 180 godina od osnivanja Zaječarske gimnazije danas smo zakazali međunarodno takmičenje iz matematike na kojem učestvuju, pored naše gimnazije i tehničke škole iz Zaječara, učestvuju Prva Kragujevačka gimnazija koja je najstarija gimnazija iz Kneževine Srbije, osnovana 1833. godine. Učestvuju Šabačka i Čačanska gimnazija koje su osnovane isto kad i naša, 1836. Učestvuje Ivanjička gimnazija sa kojom imamo izuzetnu saradnju, dve gimnazije iz Vidina, prirodno-matematička i opšta, i dve gimnazije iz Rumunije, iz Krajove i Korada. Na takmičenju svoje matematičko znanje pokazat će 70 učenika iz Kragujevca, Šapca, Čačka, Ivanjice, Vidina, Rumunije, kao i učenici Zaječarske gimnazije i tehničke škole. Sa Srđan i njegova škola mi radimo na neke evropske projekte, imamo saradnje dva odrabotenih evropskih projekta, uspešni smo, postali smo prijatelji, i u tome smo došli da radimo sa deca, da bude deca da se druže, kao i mi smo stali prijatelji. Mislim da će da bude jedno zanimljivo takmičenje za njima i čekamo i oni da dođu u Vidinu pa da se produži to i da bude sve okej. Казвам се Темира Крумова, от Видин съм, уча в Природо-математическата гимназия ВМГ Екзархантин I. Тук сме в Зайчар на състезание по математика. Зайчар много ни харесва, много хубав град е. Намерихме много нови приятели в срещите преди състезанието. Ja sam prvi put u Zaječaru, nismo se posebno spremali za ovo takmičenje, ali došli smo u suštini da se družimo sa ostalima i da vidimo grad. Već idućeg meseca u okviru jubileja biće organizovana i izložba fotografija učenika i nastavnika, dok će u januaru Gimnazija Zaječar biti i nosilac Svetosavske akademije u pozorištu i školi.